Dobar dan, poštovani slušalci, dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi, koja neće biti preterano duga, pričamo o jednom od hrvatskih pilota i oficira NDH-zije, o Franji Đalu. Pre nego što nastavimo sa epizodom, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Franjo Đal, rođen je u Bihaću 1906. godine i kao što smo rekli, bio je pilot. Osnovnu školu i gimnaziju je završio u rodnom Bihaću, a nižu školu Vojne akademije 1924. godine u Beogradu. Kao pripadnik Jugoslovenske vojske završio je školovanje za pilota lovačkog aviona. Aprilski rat 1941. godine ga je zatekao sa činom majora na mestu pomoćnika zapovednika 5. vazduhoplovnog puka u Nišu. Nakon sloma Kraljevine Jugoslavije prešao je u ratno vazduhoplovstvo u NDH-zi gde je dobio čin pukovnika. Kao zapovednik 4. lovačke grupe Hrvatske vazduhoplovne legije učestvovao je na Staljingradskom frontu gde je odneo 56 vazdušnih pobjeda nad sovjetskim pilotima. Nakon poraza NDH zarobljen je, a Vrhovni sud Nove Jugoslavije ga je osudio na smrt u septembru 1945. godine. Nadam se da vam se epizoda dopala, ne zaboravite da se pretplatite na kanal i vidimo se uskoro. Prijatno!